Novi predsjednik Skupštine opštine Gradiška je Milenko Pavlović iz SNSD-a, podpredsjednik je Vladimir Janković iz DNS-a, a zamjenik načelnika opštine je Ognjen Žmirić iz SNSD-a, odlučeno je na konstitutivnoj sjednici Skupštine opštine, završioca dužnosti sekretara Skupštine opštine i zabranje Nemanja Panić iz SNSD-a. Pavlović je istakao da ih u narednom periodu očekuju radne sjednice i rasprava o budžetu, te da je planirana sjednica za 2. decembar prolongirana za par dana, s obzirom da sutra na snagu stupa novi zakon o lokalnoj Pravi. On je zadovoljan konstituisanjem Skupštine s obzirom na to da lokalni parlament nije zasjedao skoro dvije godine. Drago mi je da je konstitutivna sjednica Skupštine opštine protekla u jednom dostojanstvenom, tolerantnom tonu. Sve političke partije, svi subjekti su bili vrlo korektni i konačno je konstituisana sjednica ja, Skupština. Ja se nadam da ponovo možemo vrati parlamentarnu demokratiju u opštinu Gradiška. Skupštinsku većinu u lokalnom parlamentu u Gradišci, koja ima 31 odbornika, prema ranije potpisanom koalicijonom sporazumu činit će 18 odbornika, i to 10 iz SNSD-a, po 3 iz DNS-a i izvornog SDS-a i dva odbornika iz socijalističke partije. Odbornik SDS-a Saša Lazić kaže da će opoziciju činiti 13 odbornika, 5 SDS-a, 4 PDP-a, 2 stranke Napredna Srpska, 1 NDP-a i 1 odbornik iz reda nacionalnih nacionalnih manjina. Sve naše sugestije koje budu, bit će dobro namljene i prema načelniku i prema opoziciji i nastojat ćemo da budemo, znači što, se bude, što budemo smatrali da nije dobro za stanovnike opštega, mi ćemo ukazivati na to, nadamo se da će sluha da to prihvate. Načelnik opštine Gradiška Zoran Ađić je kao prioritete u naredne četiri godine naveo otvaranje novih radnih mjesta kroz privlačenje stranih investitora i podršku domaćim privrednicima. U fokusu nove vlasti biće i razvoj komunalne infrastrukture te društveni i sportski razvoj opštine. Prioritet će biti završetak sportske dvorane koji sam rekao da je zaista nedopustivo da jedino opština Gradiška nema sportsku dvoranu od svih opština u okruženju. To moramo zaista da se i da intenziviramo i da tu sportsku dvoranu privedemo namjeni u što skoro je vrijeme. Konstitutivnoj sjednici Skupštine opštine Gradiška pristuvali su poslanici u Narodnoj skupštine Republike Srpske Slavko Dunjić, Adam Šukalo i Goran Đorđić i poslaniku u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Đorđe Krčmar.